Poslovnim ljudima, ali i turistima bilo bi od velikog značaja uspostavljanje avionske linije između Niša i Podgorice, rekao je predsjednik Privredne komore Crne Gore, Velimir Miljušković. Ova mogućnost čula se na otvaranju prvog poslovnog foruma privrednika iz Srbije i Crne Gore, koji je održan u regionalnoj privrednoj komori u Nišu. Najveći crnogorski potencijal je upravo turizam, a zbog različitih bezbednostnih problema u okruženju, broj srpskih turista raste. Broj turista iz Srbije ukupno, a iz ovog regiona raste, ali ja mislim da će u narednom periodu biti još i više, naročito iz razloga koje nisu, nažalost, nisu dobri, a to je bezbjednost na raznoraznim turističkim destinacijama. Srpski potencijali su, smatra, pre svega u proizvodnji roba široke potrošnje i poljoprivredi, ali i kooperaciji sa privrednicima iz okruženja. To je i cilj ovog foruma – povezati privrednike i upoznati privredne i logističke potencijale, jer trenutna spoljnotrgovinska razmena nije na zavidnom nivou. Pa u svakom slučaju mi moramo da znamo šta možemo da ponudimo, a s druge strane šta mogu prijatelji Crne Gore nama da ponude. U ranijih godina je to bilo bolje, nekoliko posljednjih godina se smanjuje, upravo je i ovaj razlog sada, ovaj skup koji to treba na neki način da popravi u budućnosti. Ovakvi susreti predstavljaju praktično, da kažem, način kako će pojačati aktivnosti i poslovne veze imajući jednu izuzetnu kompetenciju koju tržište i, da kažem, ekonomija Niša sa svim svojim zaleđem ima. Sem turizma koji dominira u crnogorskoj ekonomiji, privrednicima iz Srbije nude se pre svega usluge Luke Bar.